Sutra bi trebali da potpišemo trojni ugovor između grada Pirota, ZIP centra, koji kod nas funkcioniše kao projekat za zapošljavanje i preduzetništvo mladih, i ministra Nenada Popovića, ministra bez portfelja zadužen za inovaciju i za inovacione tehnologije. Želimo da na prostoru kulturnog centra, koji je korišćen ranije za možda male zabave, organizovanje nekih koncerta, u okviru hale, u okviru sportske hale, napravimo jedan krajnje modern zajednički prostor za poslovanje, za obuku i za informacione tehnologije. To je u sklopu neke razvojne politike koju želimo da uradimo, da ljudima koji se bave novim informacionim tehnologijama omogućimo što je mogući bolji prostor za rad, susret za razmenu mišljenja i komunikacije, ali i prostor gde možemo da obučavamo mlade ljude. U tom projektu smo i predvideli obuke, specificirat ćemo vrstu tih obuka vrlo brzo, negde oko 1 milion dinara je učešće našeg budžeta, a negde blizu 7 miliona dinara je učešće budžeta Republike Srbije za adaptaciju tog prostora. Dakle, bit će tu sređen prostor, bit će nameštaja, bit će informatičke opreme i mislim da će to biti jedan prostor na nivou, kako oni to zovu, co-working space, zajednički prostor na nivou prostora, kakve možete da vidite i u razvijenim centrima kao što su Beograd ili neki inostrani centri.